Organsku hranu naš narod oživljava kao neprskanu, bez upotrebe veštačkih đubriva i sigurno je da to predstavlja važan segment u proizvodnji zdrave hrane, kaže predsednik fonda Organska Srbija Branko Čičić. I možda nije na odmet podsjetiti se da se organska poljoprivreda definiše kao jedan celovit sistem upravljanja proizvodnjom. Dakle, celovit sistem upravljanja proizvodnjom koji se zasniva na ekološkim principima, na visokom stepenu biodiverziteta, biološke raznovrsnosti, dakle, na očuvanju i obnovi prirodnih resursa, na visokim standardima dobrobiti za životinje i na korišćenju prirodnih supstanci i postupaka u toku proizvodnje. Zdravstveno bezbednija, nutritivno vrednija i sa visokim sadržajem minerala, vitamina i antioksidanasa, proizvodnja organske hrane ne stagnira čak ni u vreme recesije. I narod prepoznaje vrednosti i prednosti te zdrave ili organske hrane sve više i više, tako da je to u svetu danas verovatno najzdraviji sektor svetske ekonomije, čiji razvoj i rast nije stao čak ni u sred recesije, dok su sve ostale grane, i automobilska, i elektronska, i sve ostale, su doživjeli dramatičan pad i nekretnine i tako dalje, samo je sektor organske proizvodnje nastavio značajno da raste. Svetsko tržište proizvodnje zdrave hrane procenjuje se na 55 milijardi dolara. U Evropi prednjače Italija, Španija i u novije vreme Austrija. Kod nas u ovom trenutku imamo 80 sertificiranih proizvođača, još jedno 120 ili otprilike toliko u procesu konverzije. To nije mnogo, ali svakog dana se ljudi iz cele Srbije priključuju organskom pokretu. Ja nemam sumnje da Srbija, koja je bogom dana za organsku proizvodnju, neće u jednom trenutku preuzeti izuzeti mesto koje prirodno pripada, a to je biti lider u organskoj proizvodnji kada je reč o ovom delu Evrope, Balkanu, jugoistoku Evrope u celini. Fond Organska Srbija, osnovan 2007. godine, svoju misiju shvatio je kao način da znanje o organskom gajanju povrća, voća, vinograda, stočarstvu, lekovitom bilju prenese do što šire kruga proizvođača, prerađivača i distributera hrane.